Ruska kompanija Kupol predstavila je koncept sistema zaštite namenjenog odbrani PVO sistema TOR od napada ukrajinskih dronova. Predloženo rešenje kombinuje sredstva za elektronsko ratovanje, detektore signala dronova, kao i module za ometanje u punom krugu i po pravcu dejstva. Detektori su postavljeni dijagonalno na prednjem i zadnjem delu vozila i povezani su sa upravljačkom jedinicom i sistemom napajanja. Sistem za elektronsko ratovanje kompleksa TOR uključuje senzore za detekciju signala bespilotnih letelica postavljene dijagonalno u prednjem i zadnjem delu borbenog vozila zajedno sa sve rakursnim jedinicama za ometanje signala koje imaju hemisferski dijagram zračenja. Ove jedinice sadrže više kanala za ometanje, svaki sastavljen od generatora signala, pojačivača i zračećih antena. Sistem za elektronsko ratovanje takođe uključuje usmereni sektorski antenski niz za ometanje montiran direktno na antenu radarskog sistema za navođenje borbenog vozila. Ovaj niz se rotira zajedno sa antenom radarskog kompleksa TOR prema cilju sa osom nišana precizno poravnatom sa nišanom antene radara za navođenje. Usmereni antenski niz je povezan sa namenskim pojačivačem, generatorom signala ometanja, montiranim na rotirajućem sklopu antene na vozilu. Jedinice opremljene detektorima povezane su sa upravljačkom konzolom i napajanjem. Sistem elektronskog ratovanja radi u dva nezavisna režima, sve rakursni omnidirekcioni ili kružni režim pruža zaštitu borbenog vozila u krugu od 360 stepeni ometanjem signala upravljanja bespilotnim letelicama i FPV dronovima na daljinama do 500 metara i sektorski režim potiskuje signale upravljanja i navigacije bespilotnim letelicama i FPV dronovima u uskom sektoru na proširenim daljinama do 5000 metara. U omnidirekcionom režimu ili kružnom blok 1 generiše hemisferični dijagram zračenja kupole 360 stepeni po azimutu i 90 stepeni po elevaciji. Pošto se potpuna hemisferična pokrivenost ne može postići sa jedne lokacije za montažu na vozilu bez slepih zona, dve jedinice bloka 1 su instalirane dijagonalno na prednjoj i zadnjoj strani borbenog vozila. Implementirana su dva podrežima za zaštitu, kontinuirano emitovanje signala ometanja i automatska aktivacija koju pokreće blok 2 RF detektor nakon detekcije FPV signala video linka drona. Sektorski režim se koristi za suzbijanje izviđačkih bespilotnih letelica suzbijanjem njihovih signala na značajnim udaljenostima od borbenog vozila. Ovu funkciju obavlja blok 3, usmereni antenski niz i pripadajući pojačivač generator signala ometanja blok 4. Blok 3 je mehanički povezan sa antenom radara za navođenje na borbenom vozilu i okreće se zajedno sa njom prema praćenom cilju. Blok 3 zajedno sa blokom 4 pojačivačem generatorom signala obezbeđuje efikasno suzbijanje signala za upravljanje i navigaciju bespilotnih letelica na velikim daljinama. Osa nišana bloka 3 je poravnata sa nišanom faznog radara, što omogućava okretanje usmerenih ometača pomoću postojećeg sistema pogona radara na borbenom vozilu. Kada je glavni radarski niz raketnog sistema TOR sklopljen u marševski položaj, blok 3 proširuje omnidirekcionu kružnu pokrivenost koju pružaju ostali blokovi. Usmereni antenski niz, blok 3,
uključuje vertikalno polarizovane ometače koji rade u opsegu od 415 do 5860 MHz sa izlaznom snagom od najmanje 2 kW. Postavljanje modula elektronskog ratovanja na spoljašnost borbenog vozila raketnog sistema TOR ispunjava sledeće zahteve. Moduli ne ometaju uglove skeniranja ili vidno polje radara za nadzor i upravljanje vatrom. Elektromagnetna kompatibilnost je obezbeđena tako da generisani signali ometanja ne degradiraju radarske performanse raketnog sistema i svestrana zaštita od FPV dronova postiže se omnidirekcionim kružnim ometanjem. Izviđačke bespilotne letelice sa fiksnim krilima i kvadrkopteri se suzbijaju usmerenim ometanjem na velikim daljinama. Detekciju signala prenosa video zapisa sa FPV drona obezbeđuju RF detektori. Vojni PVO sistemi kao što su TOR, Buk i Pancir sve češće postaju mete ukrajinskih taktičkih, operativno-taktičkih i FPV dronova. Različite jedinice odbrambenih snaga Ukrajine u poslednje vreme su uništile 2 sistema Buk M1 i 4 sistema TOR M2 u 2 odvojena incidenta na različitim pravcima. Ovakvi slučajevi postaju sve češći uporedo s razvojem i širenjem proizvodnje ukrajinskih kamikaza dronova. Visok nivo gubitaka primorava rusku stranu da traži nove načine za suprotstavljanje ovoj pretnji, ipak nije isključeno da se ovakva rješenja pokažu nedovoljno efikasnim zbog stalnih promena frekvencija upravljanja, kao i napretka autonomnih sistema leta i navođenja. Efikasniji pristup, međutim, mogao bi da bude zaštita ovih sistema pomoću mobilnih vatrenih grupa, kao i primjena pasivnih mera zaštite uključujući dodatne oklopne elemente.